Dova koju, ako prouči onaj ko izađe iz kuće, šeitan je pobjegno od njega. Prenosi se od Enesa radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko kaže, to je kada izađe iz kuće, bude mu rečeno dovoljno ti je, sačuvan si i od njega pobjegne šeitan. Bismillah, tevakeltu ala Allah, la hawla wa la illa billah. Sa Allahovim imenom izlazim, na Allaha se oslanjam, nema promjene niti snage osim sa Allahom.